Dobroveče. Na programu radio televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je posle sastanka sa kosovskim predsednikom Hašimom Tačijem uz posredovanje šefice evropske diplomatije Federike Mogherini da su danas otvoreni razgovori o dugoročnijim odnosima Srba i Albanaca. Od konkretnih pitanja, koja su već bila deo dijaloga Beograda i Prištine, potvrđen je dogovor o pravosuđu, najavljeno je otvaranje mosta na Ibru do kraja godine i konstatovano da po pitanju formiranja zajednice srpskih opština Priština nije načinila nikakav napredak, rekao je predsednik Srbije novinarima u Briselu. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić potvrdila je danas da će biti povećana minimalna cena rada, ali nije mogla da precizira koliko će to povećanje biti. Premijerka je istakla i da ima prostora za povećanje plata prosvetarima, ali da još ne može da precizira za koliko. Ona je rekla da u ovom trenutku ne može da kaže koja je cifra o kojoj vlada razmišlja, ali da će se to brzo saznati, jer pregovori o minimalnoj ceni rada treba da se završe do 15. septembra. Ti pregovori, dodala je, teku dobro, ali postoji donekle značajna razlika između onoga što sindikati traže i onoga na što su poslodavci spremni da pristanu. Vlada, kao i do sada, pokušava da pronađe sredinu između te dve stvari, zaključila je Brnabićeva. Opština Stara Pazova nagradila je vrednim robnim i novčanim nagradama preko 250 najboljih učenika iz svih škola u opštini za postignute uspehe u prethodnoj školskoj godini na međunarodnim, republičkim i okružnim takmičenjima, kao i učenike generacije. 14 učenika generacije dobilo je moderne tablet uređaje, kao i MP3 player, nosioci Vukove diplome, tablet uređaje. Za prvo mesto na međunarodnim takmičenjima opredeljena je novčana nagrada u iznosu od 10.000 dinara, koju su primila 3 učenika. Za treće mesto na međunarodnom takmičenju 8.000 dinara, a svima je pripala i zahvalnica opštine Stara Pazova, koju su zamenik predsednika Milan Beara i načelnik društvenih delatnosti Željko Šolaja uručili i učenicima koji su ostvarili zapažene rezultate i prva 3 mesta na republičkim takmičenjima i novčane nagrade u iznosu od po 8, 7 i 6 hiljada dinara. Po 5, 4 i 3 hiljade dinara dobili su učenici sa nagradama na okružnim takmičenjima. U kategoriji ekipno novčanim iznosom nagrađeni su učenici 7 škola. Za rad sa učenicima po 5.000 dinara nagrađen je 61 mentor. Zatim su škole birale najvrednije nastavnike kojima su pripale zahvalnice i enciklopedije, a po predlogu aktiva direktora, pohvalnicom opštine Stara Pazova kao najbolji direktor nagrađen je Lazar Đukić, direktor tehničke škole, koji je na ovoj funkciji preko 20 godina. Opština Stara Pazova je za ove namene izdvojila preko 1.000.000 dinara. Nova školska 2017-2018 godina za oko 232.000 đaka na teritoriji Vojvodine počinje sutra u 44 predškolske ustanove, 383 osnovne škole i 131 srednjoj školi, rekao je pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, Mihalj Njilaš. Po njegovim rečima, sekretarijat na čijem je čelu u ovoj godini s ciljem poboljšanja kvaliteta obrazovno-vaspitnog rada izdvojio je znatna sredstva koja su do sada dostigla 589 miliona dinara. Ta sredstva su korišćena za razne namene kao što su redovne aktivnosti, programi i projekti, zatim za podizanje kvaliteta obrazovno-vaspitnog rada, za izradu tehničke dokumentacije i saniranje i popravke zgrada, kao i za regresiranje prevoza učenika srednjih škola na teritoriji Vojvodine, rekao je Njilaš. A u školske klupe će sutra sesti oko 7.000 učenika osnovnih i srednjih škola na teritoriji Staropazovačke opštine, sem đaka osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima. Za njih će zbog radova na renoviranju školska godina početi najverovatnije 11. septembra. Ovo je prva faza renoviranja i za te namene je opština Stara Pazova iz budžeta izdvojila 20 miliona dinara. U sklopu ove faze vrši se kompletna adaptacija nove školske zgrade. Zamenjen je krov, podovi u učionicama, sanitarni čvor, rasveta. Na proleće bi trebalo da počne i adaptacija stare školske zgrade kada je u planu i postavljanje spoljašnje izolacije. Zbog potrebe za proširenjem kapaciteta, adaptacijom stare zgrade predviđena je i nadogradnja sprata.
A pripadnici policijske uprave u Sremskoj Mitrovici preduzeće na početku i u toku nove školske godine niz preventivnih mera i aktivnosti u cilju unapređenja bezbednosti učenika osnovnih i srednjih škola i bezbednosti školske imovine. U toku septembra saobraćajni policijski službenici obavljaće pojačane kontrole saobraćaja na putevima, ulicama i raskrsnicama u zonama škola. Akcija će po potrebi biti nastavljena i u oktobru. Najveća pažnja biće posvećena učenicima koji prvi put polaze u školu i kojima će saobraćajna policija pružati pomoć na prilazima školama. U septembru i oktobru u đacima prvacima biće održana i serija predavanja o bezbednom učešću u saobraćaju. Aktivnosti će biti usmerene i na suzbijanje i otkrivanje eventualnih krivičnih dela, posebno sa elementima nasilja i u vezi posjedovanja i prodaje opojnih droga u zonama škola. U okviru preventivnog delovanja pripadnici policijske uprave u Sremskoj Mitrovici i Odeljenja za vanredne situacije u saradnji sa školskim upravama na području Srema u septembru će početi i realizaciju projekta Osnovi bezbednosti dece. A za sve prvake u opštini Stara Pazova upravljač puteva javno-komunalno preduzeće Čistoća obezbedilo je fluorescentne prsluke koje će im prvih dana nove školske godine podeliti zajedno sa pripadnicima policije. U Pazovačkoj biblioteci juče je održano specijalističko predavanje o zdravlju, o prirodnim načinima lečenja i prevenciji bolesti sa akcentom na magnetnu terapiju, govorila je doktorka Ivana Kovačević, a prisutni su mogli da čuju i lična iskustva ljudi koji su probali ovaj vid terapije. I prvi dan septembra biće sunčan i topao. Jutarnja temperatura 18, dnevna 33 stepena. U ovom pregledu vesti toliko. Hvala vam na pažnji i svakako ostanite uz naš program. Prijetno večer.